Šefica britanske diplomatije Liz Truss dala je alarmantnu izjavu rekavši da se ruski predsjednik Vladimir Putin neće zaustaviti na Ukrajini. Moramo da zaustavimo Putina jer se on neće zaustaviti na Ukrajini, rekla je britanska ministarka spoljnih poslova za Daily Mail. Ona je za britanski list govorila o eventualnoj invaziji Rusije na Ukrajinu, rekavši da je Putin sve ovo javno rekao da želi da stvori veliku Rusiju, da želi da se vrati na situaciju kakva je bila ranije kada je Rusija imala kontrolu nad ogromnim delovima istočne Evrope, rekla je šefica britanske diplomatije Liz Truss, prenose agencije Espresso.